Naravno da je objektivan problem to što idemo iz jednih izbora u druge. Međutim, kao što sam rekla, ja bih iskreno pozvala sve građane da obrate pozornost na ove izbore, jer kao što rekao, nije nevažno. Mi ćemo dati sve od sebe da nametnemo taj narativ što smo sve radili u prvom redu. Dakle, mi ne idemo u priču obećanja, pa onda poslije tko zna, nego što smo radili. Kako mi u Europskom parlamentu, tako i evo kolege u Saboru, tako u lokalnoj samoupravi. Dakle, u tom smislu mi ćemo dati sve od sebe, naravno uz vašu pomoć medija. Jer ako u medijima ne bude bila ova kampanja popraćena, onda teško da ćemo moći baš svakome stisnuti ruku. Predsjednik HDZ-a nije jučer otklonio mogućnost da on bude na listi za Europski parlament svoje strane. Kako vi na to? Nama to ništa ne mijenja na stvari. Mi smo sa svojom listom, ja mislim, pokazali da stavljamo ljude koji su itekako dokazani, a ako će premijer, trenutni, aktualni, ići na listu za Europski parlament, onda će to morati jako dobro objasniti hrvatskim građanima zašto bježi.